Gradonačelnik Sombora Saša Todorović sastao se s ambasadorom Finske u Beogradu, njegovom ekscelencijom Pekka Orpanom. Povod sastanka bila je između ostalog manifestacija Srbije u ritmu Evrope, koja se održava u Somboru, ali i saradnja privrednika sa finskim kompanijama. Gradonačelnik je istakao da su Finci izuzetno zainteresovani za saradnju u oblasti poljoprivrede. U naredna dva dana će naša deca i deca iz regiona da učestvuju u priredbama koje su vezane za Srbiju u ritmu Evrope i to je još jedna dodatna promocija onog najvećeg potencijala što Sombor ima, a to je naša mladost. Budući da je Finska jedan od promotera i dobrih prijatelja upravo ove manifestacije, došlo je do sastanka između nas dva i moram da priznam da je ovo jedan od najkonkretnijih sastanaka koje sam vodio sa nekim od ambasadora, budući da je gospodin ambasador sa sobom poveo i predstavnike četiri finske kompanije koje će u posle ovog našeg obraćanja novinarima i prethodnog razgovora koje smo imali na tom nivou razgovarati sa našim privrednicima, našim privrednim subjektima, kako javnim preduzećima, tako i privatnim sektorom grada Sombora i regiona, i taj razgovor će se održati u privrednoj komori grada Sombora. Ambasador Finske Pekka Orpan je izrazio zadovoljstvo što se nalazi u Somboru. Cilj razgovora je saradnja kompanije i mogućnosti koje pruža Sombor. Sombor se nalazi na odličnoj lokaciji za finske kompanije, a neke od kompanije su već ostvarile saradnju sa Somborom. Sastanku je prisustvovao Igor Karadarević, izvršni direktor manifestacije Srbije u ritmu Evrope, koji je istakao da su deca budućnost i da se zahvaljujući deci uspostavljaju međunarodne saradnje. Ja kao direktor najveće dečje manifestacije u Srbiji, Srbije u ritmu Evrope, koji podržava 25 ambasadora zemalja Evrope i Evropske unije, moram da naglasim. Zaboravili smo decu u frci, panici, žurbi. Da nađemo posao, da nađemo investitore, a njih smo negde ostavili možda po strani. Ako se ambasadori drznu da podrže našu decu, draga gospodo, podržite ih i vi u 24 sata dnevno, jer za njih živimo i njima ćemo da ostavimo sve što imamo. A kad smo kod onoga što ćemo ostaviti, mi ćemo se potruditi da u narednih nekoliko meseci, to jest dve godine, sagradimo jednu zadužbinu u vašoj deci ovde u Somboru, koja će biti upravo nacionalna kuća Finske i bit će posvećena Finskoj. I to će biti poklon gradu Somboru i vama i vašoj deci. Grad Sombor i regionalna privredna komora Sombor u saradnji sa ambasadom Republike Finske organizovali su danas predstavljanje finske kompanije privrednicima Zapadno-Bačkog okruga. U prostorijama regionalne privredne komore Sombor delegaciju iz Finske predvodio je Pekka Orpan, ambasador Finske u Beogradu. U toku dana ambasador će posjetiti kompaniju Prožeti kao i srednju poljoprivredno-prehrambenu školu u Somboru.